Treći memorijalni turnir Milovan Jović u igri 3-3 u organizaciji fudbalskog kluba Vojvodina počinje u subotu 15. juna na stadionu u Bačkom Gradištu. Prijave ekipa traju do petka, a kotizacija iznosi 5.000 dinara. Glavni cilj organizatora jeste da on preraste u takmičenje za koje će se čuti izvan okvira okolnih opština, pa i same Vojvodine, da budućim generacijama ostavi u amanet sećanje na Milovana Jovića, kao i da se kroz promociju sporta učvrste poznanstva i prijateljstva za šta se Jović uvek zalagao. Čovjeka kojeg smatram da je mnogo uradio za ovaj klub, za ovo selo, i želja naša da se ne zaboravi. Jer ovaj kompleks, ja mislim da ne bi ni postojao da nije bilo njega. Tu je i Kuglana, tu je stonoteniski klub, tu je fudbalski klub i to je sve odrađeno, tribine, teren, sve odrađeno za vreme njegovog mandata i dok je on bio predsjednik, da li kluba, da li mesne zajednice ili čak jedno vreme mislim da je bio predsjednik opštine. Prošle godine smo, mislim, 27-28 ekipa imali, bar ove godine da dođemo do neke cifre 29-30. Ako i ne bude toliko i ako bude manje, turnir će biti organizovan. Za sada mislim da ima preko 20 i neka ekipa prijavljena plus ekipe koje treba da potvrde. Mislim da će biti tu oko 30-32 ekipe. Učesnike ove godine očekuju dve novine. Prva je da po odluci organizatora turnira postoji mogućnost da ekipe koja dolazi iz drugih gradova svoje utakmice odigraju u jednom danu kako bi izbjegle dodatne troškove putovanja, a druga je vezana za sam broj igrača. Normalno da ti fudbaleri putuju, teško je naći danas sponzora koji bi njih svaki dan donosio, tako da se oni dogovore zajedno sa Miodragom Rajkom, Davidom koji je već tamo u organizaciji. Nije problem da odigraju i tri utakmice ili dve utakmice, tako da to neka oni odluče, najlakše je sa njima dogovoriti se, tako da nema nikakvih problema. I novina je ove godine, nije 3+1 nego 3+2 igrača, 5 igrača, tako da to od ove godine smo uveli da bude više igrača, pošto mnogi igrači su stariji i teže igrati to. Ipak igra se 2x8 minuta, ali to je naporno, to treba trčati 8 minuta bukvalno. Nagradni fond ostaje nepromenjen. Prvacima turnira sleduje 100.000 dinara. Osvajačima drugog mesta pripašće 30.000 dinara. Ekipa koja bude na trećem mestu osvojit će 10.000 dinara, dok će najbolji igrač turnira dobiti sportsku opremu i novčanu nagradu od porodice Jović. Za sada je prijavljeno oko 20 ekipa, a sve više zainteresovanih fudbalera javlja se i iz drugih gradova i naseljenih mesta van opštine Bečej. Ekipa za sad što ima prijavljeno ima iz Zmajevo, ima iz Vrbasa, ima Srbobran, ima Temerin, Bački Jarak, Čurug, mislim da i Žablja ima ekipa prijavljena, da, opštine Žabalj ima prijavljenu ekipu, ima iz Bečeja, ima, mislim da i iz Bačke Topole da će biti jedna ekipa prijavljena, Petrovo Selo, nadamo se isto, Mol, Novi Bečej, ima iz Melenaca ekipa već koja drugi put po redu dolazi na turnir, ima dosta ekipa sa svih strana, se ljudi uključuju, prepoznali su da je kvalitetan turnir, tako da, što je potvrdilo prošle godine, da su najstariji igrači i uzeli prvo mesto. Napomenimo još jednom da veliki turnir na stadionu Vojvođanskog ligaša Vojvodine počinje u subotu 15. juna, a sve zainteresovane ekipe mogu se prijaviti do petka 14. juna na brojeve telefona 063 523 901, 065 969 8969 i 061 116 9083.